ovom prilikom bih vas sve pozdravio i da vam kažem da do predzadnje utakmice, znači kao što je najavio i predsednik opštinske lige, opštinskog saveza, da je Zvezda, ŽPK Jedinstvo i ŽPK Zemun igraju predigru. Ako se bude igralo u 16.30, mi ćemo igrati u 14.30, znači ženski klub. To je što se tiče kupa oslobođenja grada. Što se tiče druge jedne sportske manifestacije, mi smo odlučili i na upravnom odboru doneli odluku što odobravaju i iz saveza, i iz našeg saveza RSI i fudbalskog saveza. Održat će se prvi memorijalni međunarodni turnir i to na tom turniru će učestvovati, radi se o Bojanu Đuroviću Đuri, koji je obnovio ŽFK Jedinstvo 2014. 28. jula, pa 26. počinje, to će biti obavešteno preko medija, bit će plakate, bit će transparenti, znači medijski će biti sasvim dovoljno prikazano, ali ovom prilikom koristim da vam kažem da je 26. i 27. gosti našeg turnira kao domaćini, dočekujemo NSA, Akademiju iz Sofije, Palden, Plovdiv, dve ekipe i ŽPK Zemun i Zemuna. Znači 26. počinjemo u 10.30, Jedinstvo ŽPK, da mislim na naš klub, igra sa ekipom iz Sofije. Zemun igra sa Plovdivom. 27. Jedinstvo Plovdiv, Zemun NSA. I 28. kao što sam rekao, predigra utakmice ko igra finale kupa.